Prošlo je 58 dana od smrti 52-godišnje Advije Kanlić iz Sarajeva koja je preminula od posljedica koronavirusa. No ona do danas nije ukopana. Zakazao je sistem u Federaciji Bosne i Hercegovine koji nije osigurao sve potrebne uslove za vršenje obdukcije. Nazire li se kraj ovom šokantnom presedanu, istražio naš Vladimir Čolaković. Gotovo dva mjeseca od smrti majke Nezir Kanlić nije u mogućnosti ukopati njeno tijelo. Advije Kanlić, koja je bila zaražena koronavirusom, danima se borila sa zdravstvenim sistemom u potrazi za adekvatnim liječenjem. Preminula je u vozilu hitne pomoći ispred Doma zdravlja Iliđa. Još uvijek nije utvrđena odgovornost za njenu smrt jer nije izvršena obdukcija, a zbog toga ni sam ukop. Meni je svaki dan isti od smrti moje majke. Ustanemo i čekamo. A ništa nismo dobili u više 60 dana. Da li će se to, što se kaže, završiti više, da mogu majicu pručiti dženaz, da mogu majku spustiti u kabur, a ostalim daljnim pravnim pitanjima i svemu tome, to sam rekao, obavijesit ću sve medije isto, to je odraz našeg društva, to je odraz našeg sistema i načina našeg življenja, ono što se kaže, mogu slobodno reći šuti, dobro je ne pucaj, tako i živimo u 21. vijeke. Kanlić je preminula 24. marta, a naredba za obdukciju je izdata 25. Institut za sudsku medicinu Medicinskog fakulteta odbio je raditi obdukciju, tvrdeći da nema adekvatnu opremu za pacijente koji su zaraženi koronavirusom. U okviru istrage Nezir Kanlić je u svojstvu svjedoka dao izjavu tužilaštvu kantona Sarajevo. Tužilaštvo je izdalo naredbu za obdukciju i pokušalo institucijama kantona Sarajevo i federacije utvrditi da li se može obdukcija raditi. U međuvremenu smo pribavili mišljenje iz RS-a i radimo na tome da se obdukcija povjeri institutu RS-u, znači to je trenutno aktuelno. U cijelu priču moglo bi biti uključeno i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, koje je zaprimilo krivičnu prijavu u kojoj se navodi više osoba, a u vezi sa nerazjašenim smrtnim slučajevima epidemiologa Šefika Pašagića i Advije Kanlić. Za vrijeme pandemije koronavirusa obdukcije se ne preporučuju, ali se mogu raditi uz posebne uslove, poručuju iz Ljekarske komore Federacije Bosne i Hercegovine. Kratko jasno, bruka i sramota, onda krivci mogu biti samo na dvije strane. Ako su ljekari dobili uslove da rade obdukciju, a ne rade, oni više ne mogu biti ljekari i treba im oduzeti licencu. Ali ako oni koji su trebali da obezbijede, kao što je medicinski fakultet u Sarajevu, menadžer zdravstvene ustanove, krizni štab ili već ko je meritoran, nije obezbijedio uslove, onda praktično nisu krivi ljekari. Odgovornost se i dalje prebacuje između federalnog kriznog štaba i obducenata. Jedni tvrde da uslovi za obdukcije postoje, a drugi da ih nema. Srednjeg odgovora nema, ni onog na pitanje djece Advije Kanlić, ko je odgovoran za smrt njihove majke.